Muška trkala na 100 metara lečno, grupa broj 3. Evo I učesnica ženskog finala u trci na 200 metara delfi. U glavni nebo primaće Nil Kerbačioglu iz Turske. In final A from Turkey, Nil Kerbačioglu, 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 Nil Dagmar Kusarik, u B finalu plivaće Sara Pušica, Teodora Zdravčić I Maja Lisic. Rok za odljev u takmičarki, 11 sati I 20 minuta. Grupa 4, 100 metara leća.